Pratite program radio televizije Stara Pazova, ovo su vesti dana. Direktor Kancelarije vlade Srbije za Kosovo i Metohiju Marko Đurić sastao se u Briselu sa specijalnim predstavnikom Evropske unije za dijalog Beograda i Prištine Miroslavom Lajčakom uoči nove runde ekspertskih razgovora Beograda i Prištine. U pitanju je treća runda ekspertskih razgovora od ponovnog pokretanja dijaloga Beograda i Prištine sredinom jula, kada su se u Briselu sastali predsednik Srbije Aleksandar Vučić i premijer Kosova Abdulah Hoti uz posredstvo šefa diplomatije Evropske unije Josepa Borela i specijalnog predstavnika Evropske unije. Predsednik Srbije je tokom razgovora sa premijerom Abdulahom Hotijem 16. jula naglasio važnost rešavanja pitanja nestalih i raseljenih sa područja Kosova i Metohije. Istovremeno Vučić je naglasio da su ekonomski odnosi i sporazumi u interesu obe strane, ali da oni ne podrazumevaju niti ratnu odštetu, niti bilo kakvo posebno priznanje nezavisne države na području Kosova i Metohije. Nova runda razgovora na visokim političkom nivou između Beograda i Prištine najavljena je za početak septembra, najverovatnije 7. neposredno nakon razgovora dve strane u Vašingtonu 4. septembra. Prema najnovijim podacima, koronavirusom u Srbiji zaraženo je još 125 osoba. Bitku sa COVID-19 nije izgubila ni jedna osoba. U ponedeljak je u Srbiji koronavirusom zabeleženo 57 novozaraženih koronavirusom, dok su juče registrovana 154 slučaja. Umesto pada, dočekao nas je skok zaraženih. Epidemiolog i član kriznog štaba Darija Kisić-Tepavčević objasnila je za RTS da se to događa jer pad nikad nije linearan, ali da je primetno znatno manje opterećenje sistema. Da bi zdravstveni sistem, ali i čitavo društvo što bolje dočekali početak školske godine, danima se u javnosti raspravlja o modelima nastave, ali i merama kako bi se rizik sveo na najmanju moguću meru. Epidemiolog Predrag Konji je tim povodom rekao da je zbog epidemiološkog rizika koji postoji kod ljudi kojih se ovih dana vraćaju sa odmora iz raznih zemalja, moguće da će biti preporučeno da deca koja su bila izvan Srbije sa zakašnjenjem od 10 dana krenu u školu. U Specijalnom sudu u Beogradu u toku je pripremno ročište u procesu protiv većinskog vlasnika poljoprivrednog dobra Jovanjica Predraga Koluvije i devetorice optuženi koji se terete da su na tom imanju organizovano proizvodili marihuanu radi dalje prodaje. Po okončanju ovog pripremnog ročišta sud će zakazati početak glavnog pretresa koji će biti javan, a na kojem će optuženi moći detaljno da iznesu svoje odbrane. Pored Koluvije optuženi su i Sergej Mrđa, Vladan Živojinović, Branislav Miljević, Zdravko Milošević, Stevan Holić, Vule Bojović, Petar Živanović, Petar Hrica i Boban Jovanović. Nakon hapšenja u novembru je saopšteno da je policija po nalogu tužilaštva ušla na poljoprivredno dobro Jovanjica u blizini Stare Pazove i tamo pronašla ilegalnu laboratoriju za proizvodnju marihuane u veštačkim uslovima. Tada je zaplenjeno oko 650 kg osušene marihuane i više od 65.000 stabljika ove opojne droge u sirovom stanju težine skoro 4 tone. Škole u Srbiji imale su rok do danas da završe operativni plan nastave u narednoj školskoj godini i da ga dostave Ministarstvu prosvete. Resorni ministar Mladen Šačević kaže da je u toku analiza i da će do kraja dana imati kompletni izveštaj. Već se zna, navodi on, da 45% škola u Srbiji koje su male neće morati da dele odeljenja u manje grupe i da će moći da organizuju nastavu uživo za niže i starije razrede osnovne škole. On je ponovio da su deca u školi bezbednija nego na nekim drugim mestima, poput parkića, jer se u školi moraju poštovati mere, učionice se dezinfikuju, poštuju se distanca, obavezne su maske. Ministar je naveo da su za decu koja iz zdravstvenih razloga ne mogu da nose masku obezbeđeni viziri oko 10.000. Danas je počelo dečije kulturno leto u organizaciji Staropazovačkog centra za kulturu. Predstavu iz Beograda, Vile i Vilenjaci danas su pogledali mališani u Novim Banovcima i Novoj Pazovi. Već sutra, dakle u petak, će pogledati od 17 sati u Vojki na platoima ispred domova kulture, odnosno pozorišta, dok će se u Staroj Pazovi takođe u petak od 19 sati igrati na trgu. Šašavi obućar stiže u subotu 29. avgusta u Stare Banovce i Vojku, a u nedelju 30. avgusta u Staru Pazovu. Najmlađu publiku očekuju pozorišta predstave do četvrtka 3. septembra i sve predstave su besplatne za posetioce. U nastavku servis elektrodistribucija najavljuje za petak 28. avgust elektromontažne radove u Belegišu u vremenu od 9.30 do 12.30. Bez struje ostaće potrošači u više ulica Ilije Peinovića, Svetog Save, Srete Mičetića, Savin Pavla, Slobodana Novakovića, Nikole Marinkovića, Save Subotića, Kuzmana Radinovića, Branka Kostića, Braće Ristivojević, Kralja Petra I od broja 1 i 2 do broja 47 i 52, Vuka Karadžića deo do ulice Svetog Save, Karađorđeva, Branka Radičevića, Voje Mihajlovića, Save Vukelića, Zdravka Grbića, Žarka Bogunovića i Milana Pandurovića. U slučaju loših vremenskih prilika radovi će biti odloženi.
U trećem kolu Srpske lige grupa Vojvodina u Podunavskom derbiju Omladinac je iz Novih Banovaca u Starim Banovcima slavio protiv Dunava 1:2. Jedinstvo iz Stare Pazove nakon dve pobede na startu prvenstva u Adorjanu izgubilo od Tise sa 4:2. Sutra nas očekuje pretežno sunčano i toplo vreme, vetar slab i umeren južni i jugoistočni, najniža temperatura od 13 do 18, najviša dnevna od 29 do 32 stepena. Biometeorološke prilike biće povoljne za većinu hronično obolelih. U najtoplijem delu dana kod kardiovaskularnih bolesnika moguće je pojačano zamaranje i slabost. Preporučuje se boravak na otvorenom i umerena fizička aktivnost, kao i dodatna zaštita od UV zračenja. U popodnevnim satima, tokom sutrašnjeg dana kod meteoropata je moguća razdražljivost i umor. Pratili ste vesti, hvala na pažnji.